Vjerujete li da je ovo stvaranje mirovinskog, izdvajanje novca iz mirovinskog fonda za stvaranje novog fonda za ulaganje u funkciji Vujnovačevog postoji puno indicija u tom smjeru, ovo su vrlo ozbiljne i krupne stvari, pogotovo one koje se tiču mirovina svih nas. Tako da pod dosta velikom lupom je to potrebno sagledati i postaviti ono temeljno pitanje cui bono. Također vidjeti što će biti u budućnosti sa tim sredstvima i hoće li oni biti u funkciji nečijih poslovnih partikularnih interesa, pa između ostalog i Vujnovčevih, ili je to eminentno se slaže u interesu obveznika čiji novac leži u tim mirovinskim fondovima. Dakle, jako bih bio trenutno oprezan i držao pod velikom lupom sve to. Nemojmo zaboraviti da je Vujnovac posudio milijunski iznos HDZ-u, a da de facto je uz Radića glavni financijer Domovinskog pokreta. Postiću na Penavinu sramotnu izjavu da je napad na Vujnovca, napad na Vukovar. U situaciji gdje je jasno da je namještena situacija da HEP za skupo za novac svih nas kupuje plin, a onda Vujnovac za džaba de facto posrče taj plin. Dakle, očito je riječ o osobi koja je toliko krupna u ekonomskom segmentu da već pruža ruke i kontrolira i dobar dio politike u Hrvatskoj. Tome ćemo se suprotstaviti.